Poštovani gledalci, počinje žurnal, čućemo vijesti koje obilježavaju 7. mart. Nastavljeni pregovori o formiranju nove vlade. Dogovor o Lekićevom kabinetu sve bliži. Postavljen kamen temeljac za izgradnju novih objekata u Spuškom zatvoru. U Londonu i Lisabonu za četvrtfinale Lige šampiona. Sjutra umjereno do potpuno oblačno do 16 stepeni. Jutro su nastavljeni pregovori o formiranju 44. vlade na čijem bi čelu bio Miodrag Lekić, a pregovori će biti nastavljeni i večeras. Pred kamere naše televizije mandatar i lideri nisu željeli dok do dogovora ne dođe. A mi smo razgovarali sa pravnikom Mitrom Šušićem o tome šta su koraci ako do nove vlade ne dođe. Pregovori o formiranju 44. vlade održani su danas u Skupštini. Učesnici, kao i mandatar Miodrag Lekić, jutros nisu željeli pred kamere naše televizije. Nezvanično poručuju da se pregovori nastavljaju večeras u cilju pronalaženja rešenja i formiranja nove vlade. Mandatar za sastav Miodrag Lekić ima rok do 16. marta da predloži svoj kabinet, a o tome šta će se dogoditi ako do izbora nove vlade ne dođe, šta predviđa zakon i da li idemo na nove izbore, razgovarali smo sa pravnikom Mitrom Šušićem, koji ističe da bi bilo dobro da do formiranja vlade dođe. Odnosno da se ova parlamentarna većina koja trenutno nesumnjivo postoji, odnosno funkcioniše, da tu svoju političku volju izrazi kroz legitimizaciju vlade, jer svjedoci smo da je vlada prilično dugo u tehničkom mandatu, iako ona nema neka ustavna ograničenja niti zakonska šta u tom mandatu može, a šta ne može da radi mimo toga što ne može da raspusti skupštinu, dobro bi bilo da se njena pozicija u sistemu popravi i da dođe do jedne stabilne vlade, jedne stabilne parlamentarne većine. Ako ne dođe do formiranja vlade po isteku mandata 16. marta, po zakonu o predsjedniku, Milo Đukanović bi mogao da raspusti Skupštinu. Međutim, on je još ranije najavio da neće postupati po ovom zakonu. Jedini put ka izborima da Skupština sama sebi skrati mandat. Dakle, ako dođe do toga da zaista ne postoji parlamentarna većina, da zaista ne može da se oformi jedna vlada u okviru postojećeg mandata Skupštine, onda se može ići sa skraćenjem mandata Skupštine i sa vanrednim parlamentarnim izborima koji mislim da moraju biti u nekom roku od tog dana skraćenja mandata, što bi svakako bilo ove godine. Parlamentarni izbori bez prečišćenog biračkog spiska, definisanog izbornog zakonodavstva i još mnogo nejasnoća svakako nisu rešenje, već je bolje formirati novu vladu, smatra Šušić. Dodaje da u ovom slučaju interes građana i države moraju biti presudni. Vladu Dritana Abazovića nije moguće rekonstruisati. Vladi prestaje mandat kad joj se izglasa nepovjerenje, što znači da je vlada trenutno van mandata i da ne može zahtijevati svoju rekonstrukciju. S druge strane, nema zabrane da isti premijer bude premijer i nove vlade, odnosno da on pokuša da okupi novi kabinet, ali to u svakom slučaju bi trebalo da bude u formi izbora nove vlade, a ne rekonstrukcije postojećeg. I pored svih političkih trzavica koje su obilježile prethodni period, parlamentarna većina se okupila i funkcioniše, kaže Šušić. Pa očekuje da će pobjednici izbora od 30. avgusta pokazati zrelost i ne vodeći se interesima partija doći do širokog konsenzusa i uraditi posao koristan za sve građane. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je na današnjoj sjednici vlade da su van konteksta ocjene da država ne može da štiti sudove i tužilaštvo. On je pohvalio aktivnosti Ministarstva pravde, a za sutra je najavljena sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost. Ministar policije Filip Adžić kazao je da kolektivna bezbjednost nije narušena. Ministarstvo kapitalnih investicija predložilo je nekadašnjeg poslanika DPS-a Bogdana Fatića za direktora uprave za ugljovodonike, ali Abazović zatražio da predlože nekog drugog za tu funkciju. Vlada je na današnjoj sjednici donijela zaključke kako bi se unaprijedila bezbjednost u sudovima i tužilaštvima. Na predlog ministra pravde Marka Kovača usvojena je informacija o potrebi rješavanja pitanja bezbjednosti u sudstvu i državnom tužilaštvu. Ja bih podsjetio da je pravilnikom o izmjenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj sistematizaciji Vrhovnog suda Crne Gore iz 2015. godine je bilo predviđeno obrazovanje službe za poslove sudskog obezbeđenja i to sa 51 izvršiocem, određujući njihov broj prema stvarnim potrebama svakog suda pojedinačno. Također, ukazujem da je pravilnikom Vrhovnog državnog tužilaštva na koje je vlada dala saglasnost u aprilu 2019. godine bilo predviđeno obrazovanje službe za poslove tužilačkog obezbeđenja sa 23 izvršilaca.
Raspoređivanje službenika u skladu sa ovim pravilnikom trebalo da se izvrši u roku od 30 dana od dana njegovog stupanja na snagu. Vlada je obavezala MUP da do okončanja izrade te analize u saradnji sa Vrhovnim sudom i VDT-om pojača aktivnosti na vršenju poslova obezbeđenja u pravosudnim institucijama. Želim da pohvalim aktivnosti Ministarstva pravde, da kažem da oni, ako je potrebno da neko snosi odgovornost, onda može da snosi odgovornost vlada ili premijer, da Ministarstvo pravde i ministar pravde nema nikakvu ulogu u ovome. Zaista želim da kažem da su nepravedni napadi na pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, da posao samog obezbeđenja u sudovima i tužilaštvima ne voljom Ministarstva unutrašnjih poslova, već zakonom koji je prije 10 godina donešen, je uprava policije isključena iz obezbeđenja tih objekata, da pripadnici uprave policije na zahtjev sudija i tužioca, rekao bih na molbu sudija i tužioca, sada borave u tim ustanovama. A što je najgore, ta metal detektor vrata su postavljena 2005. godine. Od kad su postavljena, ona su neispravna. Ona nikad nisu funkcionisala. U samom hodniku gdje se desio nemili slučaj, odnosno tragedija, ne radi video nadzor. Odnosno, ne postoji. Ministarstvo kapitalnih investicija predložilo je nekadašnjeg poslanika DPS-a Bogdana Fatića za direktora uprave za ugljovodonike, ali je Abazović zatražio da predlože nekog drugog za tu funkciju. Za sutra je najavljena sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost. Premijer Dritan Abazović i ministar pravde Marko Kovač položili su kamen temeljac za izgradnju 4 nova objekta uprave za izvršenje krivičnih sankcija u Spužu. Odgovarajući na novinarska pitanja, Abazović je kazao da neće podržati Mila Đukanovića na predsjedničkim izborima i poručio da ko želi da sastavi novu vladu, neka to i uradi. On je istakao da će nas novi trajekt koštati 0 eura. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da nema komentar vezano za rekonstrukciju vlade i da se razgovor među parlamentarnom većinom vode na razne teme. Poručio je da vladu sastave oni koji hoće, a do tada će njegova raditi u punom kapacitetu. Vlada nije centralna preokupacija, imamo i razgovore oko antimafija zakona, oko drugih zakonskih rješenja sada koji se tiču neke poreske politike, pa i predsjedničkih izbora, tako da baštinim i to ću i dalje nastaviti da radim dijalog sa svim političkim subjektima. Moramo iznalaziti rješenje. Na pitanje za koga će glasati u drugom krugu ako se nađu kandidati Andrija Mandić i Milo Đukanović, Abazović odgovara da neće podržati Mila Đukanovića i da on ne predstavlja evropske vrijednosti. Vidjet ćemo ko će biti u drugom krugu. Ono što je moj stav koji stalno od početka ponavljam jeste da očekujem da Crna Gora, ako ne nakon 19. to možda nije realno, ali nakon 2. aprila dobije novog predsjednika Crne Gore. Premijer ne zna tačnu cifru i koliko je plaćen trajekt. Poručuje kako državu trajekt neće koštati ništa. To objašnjava riječima da će država od linije prihodovati milione. Zašto? Zato što biznis koji vam donosi desetine miliona eura godišnje košta ništa u odnosu na ono što je ostvarenje. Dakle, država Crna Gora će danas pa narednih 5 godina, tako kažem, ili 7 godina, ili 10 godina, da prihoduje ogromna sredstva od trajektne linije Kamenari i Lepetani. I sve što sad bude investirala, to je samo početni trošak koji će se vrlo brzo nadomjestiti i nakon toga će taj novac moći da se upotrebljava vjerovatno za druge investicije. Izgradnja 4 nova objekta uprave za izvršenje krivičnih sankcija počela je danas postavljanjem kamena temeljca. Planirano je da radovi koji će značajno unaprijediti uslove pritvorenih i osuđenih lica, ali i zaposlenih u upravi za izvršenje krivičnih sankcija, budu završeni za 2 godine. Kako je najavljeno, bit će izgrađeni specijalna zdravstvena ustanova, prijavnica, otvoreni zatvor i multifunkcionalni objekat.
Kandidat za predsjednika i jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić sinoć je održao konvenciju u Budvi i kazao da su do 30. avgusta 2020. godine bili opozicija, poručujući da su i tada imali odgovornost za građane i njihove porodice i za onaj dio Crne Gore koji je tražio promjene. Mandić je poručio da nakon 30. avgusta ne postoje više dva puta, dodajući da on može da porazi Mila Đukanovića, ali i da je njegova obaveza da ujedini Crnu Goru. Ovo je naša država, ovo je naša zemlja, ovdje možemo da budemo srećni ako smo svi srećni. Ne možemo sreću graditi kao što je bilo u vrijeme Đukanovića na nesreći komšije, naglasio je Mandić. Kandidat Demokratske partije socijalista za predsjednika Crne Gore Milo Đukanović kazao je da nakon što pobjedi na predsjedničkim izborima treba da se potrude da svoju snagu potvrde i na parlamentarnim kako bi stabilizovali zemlju i nastavili putem daljeg evropskog razvoja. Đukanović je poručio da je u igri država i evropska budućnost Crne Gore. Dodaje kako nema čovjeka bez mana, tako nema ni politike, ni vlasti bez slabosti. Zato je ubjeđen da će nakon pobjede na predsjedničkim pa na parlamentarnim izborima konstituisati ozbiljnu koalicionu vladu. Lider Demokratske Crne Gore i predsjednički kandidat Aleksa Bečić kazao je da će briga o državnom identitetu biti prioritet u predstojećem mandatu. Bečić navodi da će stvoriti konkretne projekte koji će biti programski i strateški utemeljeni u stvaranju funkcionalnih institucija koje će raditi u interesu naroda. Poručuje da častan čovjek nikada neće biti nepravedan zato što bi nanošenjem nepravde drugima tu čast izgubio. Kako dodaje, borba za čast je borba za pravdu. Trojici mladića uhapšenima zbog prebijanja tinejdžera u centru Podgorice i nasilničkog ponašanja, prema još jednom maloljetniku, određeno je zadržavanje do 72 sata. Lazar Radulović, Obren Kovačević i Aleksa Grgović osumnjičeni su da su napali tinejdžera u nedjelju veče, dok je sa društvom igrao igrice u videoklubu, a navodno zbog dresa Crvene zvezde koji je nosio. Njih trojica nanijeli su tinejdžeru teške tjelesne povrede, prelom jagodične kosti, posjekotine na glavi i hematome na drugim dijelovima tijela. Radulović i Kovačević su procesuirani i za prebijanje maloljetnika koje se nedavno dogodilo, a što je drugi incident za koji ih vezuju istražni organi. Identifikovana je i ženska osoba kao svjedok događaja. Kako prenosi dio medija, crnogorski državljanin ubijen je u Kopenhagenu. Ubistvo se dogodilo sinoć na periferiji tog grada. Navodno je riječ o muškarcu iz Kotora. Prema pisanju danskih medija, u ponedjeljak uveče, nešto posle 11 časova, policija Kopenhagena primila je dojavu da su tri osobe izbodene. Za sada niko nije uhapšen, a prema navodima tamošnje policije još nije utvrđen motiv napada, niti počinioci. Portal RTCG prenosi da su mladića iz Kotora i njegova dva prijatelja susreli arapski migrant, presreli ih i izboli nožem. Dva mladića od 18 i 17 godina su preminuli, a trećem se bore za život. Policija, kako su kazali, za sada traga za najmanje dvije osobe koje su učestvovale u ubistvu mladića. Crnogorska policija još zvanično nije obavještena da je u pitanju crnogorski državljanin. Čućemo i ostale vijesti. Odbrana Petra Lazovića ponudila je novo jemstvo od 7 miliona i 600.000 eura za ukidanje pritvora optuženom, saznaje Pobjeda. Na već ponuđenih 6 miliona i 200.000 eura za Lazovića garantovala i kompanija Razvršje sa hipotekom na nekretninama. Lazović je pojasnio da su vlasnici kompanija Razvršje i Gufo višedecenijski prijatelji njegovog oca Zorana Lazovića i cijele porodice. Podsjetimo, sud je odbio prethodno ponuđeno jemstvo uz obrazloženje da ta vrijednost ne djeluje dovoljno obeshrabrujuće na okrivljenog da ostane dostupan sudu. Predsjednik odbora direktora Monteputa Dušan Golović kazao je da očekuje da do kraja godine bude završeno idejno rješenje i glavni projekat za drugu dionicu autoputa od Mateševa do Andrijevice. Prema ranijim procjenama, gradnja te dionice u dužini od 23 km trebalo je da počne 2024. godine. U emisiji Link na radiju Crne Gore je rekao da se nada da bi se 2024. godine moglo ući u proces izbora ponuđača kako bi se onda tražili grantovi Europske unije.
Nekadašnji Jadrolinijin trajekt Prizna koji je morsko dobro kupilo u Hrvatskoj stigao je prošle sedmice u Boku Kotorsku. Direktor morskog dobra Mladen Mikijelj saopštio je da danas očekuje ispisnicu sa hrvatske zastave nakon čega će kompletirati dokumentaciju broda pod crnogorskom zastavom. Mikijelj je najavio da će taj trajekt nositi ime 30. avgust, aludirajući na datum izbora 2020. godine, dodajući da su to ime odabrali na preporuku jednog od lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića. Crnogorski državni organi donijeli su rješenje o protjerivanju državljanina Turske Ahmeta Kalionca. On je uhapšen juče u centru Podgorice, a porodice i njegov branilac sumnjaju da je motiv hapšenja povezano sa građevinskim firmama iz Turske koje su gradile zgrade u kojima je bilo najviše stradalih tokom zemljotresa. Branilac turskog državljanina, advokat Dalibor Kavarić, optužio je policiju da pokušavaju njegovog klijenta na nezakonit način i bez postupka ekstradicije da izruče Turskoj. Do kraja žurnala i ove priče. Prema podacima, 30.000 porodica živi kao podstanari. Za rješavanje problema potreban registar. Ispiti za sutjesku i budućnost. Formiranje registra podstanara biće prvi korak ka rješavanju problema sa kojima se oni suočavaju u Crnoj Gori. Trenutno, prema podacima kojima raspolaže Udruženje podstanara, u našoj zemlji živi oko 30.000 takvih porodica. Dešavanja na globalnom nivou uslovila su u brojnim slučajevima neizdrživo uvećanje mjesečnih kirija. O tome je danas bilo riječi na sjednici Odbora za zdravstvo, rad i socijalno staranje. Temi problema podstanara u našoj zemlji mora se pristupiti multisektorski i multidisciplinarno, ocjenjeno je na Odboru za zdravstvo, rad i socijalno staranje. Ministar financija Aleksandar Damjanović istakao je da je ovaj problem dobio na značaju tek eskalacijom cijena stanova i potvrdio da je potrebna šira društvena akcija. Mi sami po sebi cijene ne možemo stabilizovati, a s druge strane da vidimo što se može i kroz poresku politiku i kroz taj neki legalni obuhvat urediti na tom tržištu, kako bi, ako ne kroz obuzdavanje rasta cijena, svakak uticaj, podstanari imali kakvu takvu pravnu sigurnost u smislu njihovog statusa. Državni sekretar u Ministarstvu rada i socijalnog staranja Darko Stojanović kazao je da ovaj resor obezbjeđuje ostvarenje 5 prava socijalno ugroženima kroz 15 materijalnih davanja. Predsjednik Udruženja podstanara Moj dom Dragan Živković kazao je da država ne zna ko su i koliko ima podstanara te da nema njihov socijalni karton. Podstanari su nezaštićena kategorija, ugovori se ne potpisuju, u 90% slučaja nemamo potpisivanje ugovora koji štite i podstanari i stanodavce, a i državno osim toga ugovora ubira porez, sredstva, je li tako? Koja bi se mogla također iskoristiti ta istra sredstva za subvencionisanje podstanarskih porodica ili počne tak nekakve stanogradnje. Ogroman je problem, ja sad ću da vam kažem, da prema projekcijama našeg udruženja, ono što smo imali iz popisa 2011. godine strane Monstata, da je bilo 18.500, preko 18.500 podstanarskih porodica, što je negdje preko 60.000 građana u podstanarskom statusu. Prema našim projekcijama minimalno dupliran je taj broj. Maja Vukićević naglasila je da treba da se promijeni zakon o socijalnom stanovanju kako bi se trajno riješio problem barem dijela podstanara. Ja razumijem da su to velika sredstva, ali moramo reći da svoje državi sredstva pronalažena za neke stvari koje nisu toliko bitne, a ovo je, čini mi se, krucijalni problem. Ovdje se radi o ljudima, ovdje se radi, vi ste rekli, o nekim, ako da kažemo, malim tragedijama, ne malim, nego velikim tragedijama ličnim, gdje ljudi moraju da misle o tome kako će da plate stanarinu, kako će da prežive. Na odboru su istakli da je veoma bitno da se u ovaj problem uključe i predstavnici Ministarstva ekonomskog razvoja i ostali koji mogu da pomognu da se ovo pitanje konačno riješi uz detaljne analize, s obzirom da se prethodnih 30 godina na ovom planu ništa nije radilo. Korito rijeke Ribnice je najveći kontejner u Podgorici, ako je suditi po otpadu koji prekriva njene obale. Prethodna lokalna uprava nije gotovo ništa uradila po tom pitanju, a novoj upravi i ekolozima i biolozima se ostavlja mnogo posla da završe. Plastične kese, limenke, flaše, stari namještaj samo su neke od slika koje građani i posjetioci glavnog grada godinama unazad mogu vidjeti prilikom šetnje kraj Ribnice, rijeke koja je nekada služila kao inspiracija za razne pjesme i priče, a danas služi samo kao slika neodgovornog društva koje ne cijeni prirodu i ono što nam ona pruža.
Kako ne možemo mi sad da kažemo koji je značaj u današnjem svijetu kad vi se mjerite novcem, jako je teško izračunati koliko je taj neki usluge ekosistema, odnosno koliko je to neke usluge ribnica vrši građanima, ali ono što je prva i osnovna stvar jeste da imate jednu rijeku koja protiče kroz grad i nekako svi gradovi gdje god da ste bili, svi gradovi koji imaju rijeku, nekako su im i dešavanje orijentisana prema rijeci, spustili su se svi prema rijekama, najveće tokom ljetnjeg perioda većina nekih dešavanja u većini balkanskih gradova dešava se na rijekama. U Podgorici nije to slučaj, ako imamo tri prelijepe rijeke. Sami naziv rijeke govori o tome kako je ona nekada vjerovatno bila puna ribe, međutim danas to nije slučaj. Čak je gotovo prazna, ne računajući plutajući otpad. Ribnica je prije nekoliko godina i betonirana u dijelu ispod mosta Braće Zlatičanin kako bi se zaštitili okolni građevinski objekti. Da vi ste na sigurni da rijeka ide tim koritom, odnosno tim betonom, to je u stvari cijev na kraju bude, i da neće biti izlivanja, poplava ili podrivanja temelja okolnih građevina. Tako da je to, da kažem, zadnji stadijum, sljedeće što možemo da uradimo jeste da popločamo preko toga betonskog korita i ona teče kao neki metrom, nekim podzemnim tunelom. Planiranje prostora bolna je tačka Crne Gore. Postoji veliki pritisak i potreba za gradnjom, međutim, kao da prilikom nje ne postoje nikakav red i pravila. Građani Podgorice, a i Crne Gore, kaže Mrdak, treba da počnu civilizovano da se ponašaju, a rešavanju ovog problema doprinijele bi i gradske komunalne službe koje bi revnosno sprovodile kaznenu politiku. Radimo sa omladinom u osnovnim školama i vrtićima, jer očigledno da roditelji, mada je tako u većini zemalja, nije svaki roditelj osvješćen da on može da prenese to znanje svom djetetu. Zato i postoje škole. Onda ako već idu ta djeca u škole, malo bi trebalo više da se priča sa njima, da se više radi, da nemate biologiju samo jedan čas nedeljno u osnovnim školama, da malo se posvetimo tim nekim stvarima, jer to onda sve zajedno možemo za nekih 5 do 10 godina kad ta djeca porastu, kad dobiju svoju djecu, kad budu oni radili projektovanje i planiranje prostora, kad se budu bavili ekologijom kao ja ili bili novinari kao vi, imat ćete onda nekakvu generaciju ljudi koji znaju kako treba i kako ne treba i onda možemo da očekujemo pomak. Da smo više pored rijeka, vjerovatno bi više računa vodili o njima, međutim Podgoričani kao da su zaboravili koje prirodne blagodeti glavni grad pruža. Ovakva situacija nije samo na Ribnici. Čitava Crna Gora, zemlja kojoj 30 godina u Ustavu piše da je ekološka država, ima problem sa očuvanjem životne sredine. Porazno je i tužno da nadležne institucije, a i mi sami kao pojedinci, dodaje Mrdak, ne vodimo računa o onome što imamo, te smatra da je konačno došlo vrijeme da počnemo da se ponašamo civilizovano. U susret Međunarodnom prazniku žena, Resursni centar za obrazovanje i osposobljavanje 1. jun danas je organizovao 8-martovski bazar. U sklopu njega učenici škole pripremili su razne rukotvorine u vidu čestitki i poslastica za sve posjetioce, a planirano je da se sav prikupljeni novac donira u humanitarne svrhe. Učenici Resursnog centra za djecu i mlade 1. jun ove godine su odlučili da iznenade pripadnice ljepšeg pola, a profesorica književnosti Danka Mačgalj kaže da je 8-martovski bazar organizovan sa puno ljubavi i dječjeg osmiha. Svake godine smo mi obilježavali 8. marta neki, da kažemo, drugačiji način. Ove godine smo došli na ideju da to bude naš rad i rad naše djece. I sigurno da je nekih dobrih mjesec dana se mi pripremamo za ovo. I svi smo dali svoj doprinos, uključujući i djecu. E sad, neko je zavezao vrpcu oko teglice, neko je zalijepio naljepnicu, neko je nešto upakovao, ali svi na svoj način. Učenici škole su danas jako srećni jer imaju mogućnost da se druže sa ostalom djecom, a posebno su uživali i u samim pripremama rukotvorina, kaže profesorica. Mi na ovaj način razvijemo i preduzetnički duh kod njih, učimo nekim životnim vještinama, tako da oni vole, tako kad se mi okupimo radionice, pustimo malo muziku, radimo, zaista uživaju. Na bazar su pozvane sve škole i predškolske ustanove u Podgorici, a odaziv je, kako kaže Mačgalj, sve pozitivno iznenadio. Zovem se Balša Gačević. Kako ti se sviđao? Sve je lijepo. A šta si uzmano? Pa, ovo je nešto, neki buk, nešto. Neki poklon za majku. Uroš. Uzeo sam čestitku za mamu. I ovu ogrlicu. Najviše mi se sviđa to što skuplja novac za djecu koja treba za humanitarne svrhe.
Mimo djece i nastavnika, osmomartovski bazar posjetio i kineski ambasador u Crnoj Gori, Fan Kun. Sav novac prikupljen tokom bazara biće doniran u humanitarne svrhe za pomoć djeci u liječenju bolesti. Večeras će biti poznati prvi učesnici četvrtfinala Lige šampiona. Zanimljivo će biti na Stamford Bridgeu gdje Chelsea dočekuje Borussiju Dortmund i juri minus od gola iz prvog meča. Tim Grahama Pottera bit će jači u revanšu za Rahima Sterlinga. U drugom duelu Benfica bi trebalo da ima lak posao protiv Briža nakon trijumfa od 2-0 u Belgiji. It's a big game, it's an exciting game. Čeka nas važan i uzbudljiv meč. Imamo veliku šansu da prođemo među 8 najboljih i tome se radujemo. Moramo da budemo pozitivni i damo sve od sebe za pobjedu. Znamo da igramo protiv vrhunskog protivnika. U seriji su pobjeda, što govori dosta o njima. Sjajni su, dobro vođeni. Biće veliki izazov. Očekujem brutalno težak meč. Moramo da zaboravimo šta se desilo u prvom duelu, da imamo bilo kakvu prednost i da igramo kao da je 0-0. Pokazali smo da možemo dosta kada imamo dobar pristup i trudit ćemo se da iskoristimo šansu koja nam se ukazala. Fudbalski šampionat Crne Gore nastavlja se već jutra. Sutjeska i budućnost imaju težak posao. Dečići Arsenal igraju dobro pa se očekuje dosta uzbuđenja. Poslije remije u derbiju Sutjeska i budućnost nastavljaju šampionsku trku. Nikšićani koji imaju 2 bod i meč više dočekuju Dečić. Ekipa iz Tuzije pobjedom nad Rudarom konačno najavila bolje dane, tako da se očekuje pravi derbi kraj Bistrice. U goste nam dolazi dobra ekipa Dečića koja je imala šampionske ambicije i puno igrača promijenila u ovom prelaznom roku. Isto tako je dovela jednog iskusnog trenera Gaćinovića koji je dokazao svoje ime u Srbiji. Rekao bi da u posljednja 2 kola su podigli formu iako nisu dobro otvorili šampionat. Sutjeska je na 4 kola nastavka šampionata ostvarila samo 2 pobjede. Protiv Dečića su 2 puta slavili i žele hat-trik kako bi sačuvali prvo mjesto na tabeli. Biće oslabljeni, nema Grivića i Nikolića, Tučević je završio sezonu zbog povrede. Svaki bod nam je bitan do kraja, igrači bi trebali da ponove pristup koji su imali u posljednjem meču, nadam se sa više koncentracije u odbrani. Očekujem težak meč, ali isto tako očekujem da odigramo jedan dobar meč i osvojimo nova 3 boda. Budućnost će također biti na velikom ispitu. Gostuje Arsenalu koji igra odličan fudbal i četvrti je na tabeli. Tivćani su slavili nedavno u prijateljskom meču dok je plavo-bijeli tim dobio lako oba duela u šampionatu ove sezone. Susret će se igrati pred praznim tribinama jer kako su saopštili iz Arsenala, kotorska policija nije izrazila spremnost da obezbijeđuje utakmicu. Arsenal je odlična ekipa, već možemo sada kažemo da su napravili iznenađenje u dosadašnjem dijelu prvenstva, ali također neće biti ni dobar teren, čini mi se dolje nismo bili, ali mislim da će biti teški uslovi za igru. U 15 sati sastaju se Arsenal Budućnost, Jedinstvo Iskra i Jezero Mornar. 3 sata kasnije na teren će Petrovac Rudar i Sutjeska Dečić. Sutjeska ima 44 boda, Budućnost 42, Petrovac i Arsenal po 33. Aleksandar Mitrović i Dušan Tadić predvodit će fudbalsku reprezentaciju Srbije na početku kvalifikacija za evropsko prvenstvo u duelima sa Litvanijom i Crnom Gorom. Debitanti na spisku Dragana Stojkovića su Lazar Samardžić iz Udineza i Vladimir Kovačević, golman poljskog Rakova. Srbija 24. marta dočekuje Litvaniju, 3 dana kasnije gostuje u Podgorici. Muška rukometna reprezentacija sprema se za duele sa Slovenijom u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Tim Vlada Šole će odigrati 2 meča u 3 dana sa istom selekcijom i odlučiti prvo plasiranog u grupi. Obje reprezentacije na startu su pobijedile Kosovo i Bosnu i Hercegovinu. Meč u Morači u četvrtak od 18 sati, a kapiten Lavova na tom meču biće Mirko Radović. Što su mi izabrani moji saigrači i to će biti jedna dodatna odgovornost, ali ja se tome radujem isto tako mogu da kažem da ću samo biti prvi među jednakime, da je to. Sanjao sam da jednog dana budem u reprezentaciji i kad sam taj san doživio, mislio sam da je to, ali ovo je još jedan kao šmag na tortu i stvarno sam presrećan zbog toga i da ću sve od sebe da opravdam povjerenje svojih saigrača. Odbrana je ključ, možemo reći skoro svake utakmice zajedno sa golmanom. Mi smo se uvijek bazirali prvo na odbrani,
tako da mi moramo da se fokusiramo što, to jest najbolje, da se najbolje pripremimo, da zaustavimo Sloveniju, jer Slovenija je dosta dobra što se tiče napada i imaju odlične individualne igrače jedan na jedan, tako da će biti zahtjevna utakmica, ali kao što sam i prije rekao, očekujem pobjedu. U srijedu oblačno sa kišom bit će u Portugaliji, dok se pljuskovi sa grmljavinom očekuju na centralnom Mediteranu i oblasti Jadrana. Snijeg se očekuje na sjeverozapadu Evrope, na Britanskim ostrvima i na sjeveroistoku i istoku kontinenta. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na zapadu Balkana i u oblasti Jadrana. U Crnoj Gori umjereno do potpuno oblačno, u južnim i centralnim predjelima povremeno i mjestimično se očekuje slaba kiša, na sjeveru i sjeveroistoku uglavnom suvo vrijeme. Vjetar južnih smjerova povremeno umjeren do pojačan, na sjeveru na udare ponegdje jak. Jutarnja temperatura vazduha od -1 do 9, najviša dnevna od 6 do 17 stepeni. U Podgorici s jutro umjereno do pretežno oblačno uz uslove za povremeno slabu kišu. Vjetar uglavnom slab do umjeren južnih smjerova, jutarnja temperatura vazduha 8, najviša dnevna 16 stepeni. Budite sa nama svakog dana od 19 sati. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.